Guverner Belgorodske oblasti Vjačeslav Glatkov govorio je o upadima ukrajinskih izviđačko-diverzantskih grupa na teritoriju regiona i predložio da se Harkovska oblast pripoji Ruskoj federaciji. Prisajediniti Harkov, to je najbolji način da se reši problem granatiranja Belgorodske oblasti, rekao je guverner odgovarajući na pitanje šta se može učiniti da se zaustavi granatiranje regiona iz Ukrajine. On je također rekao da je najmanje 5 diverzantsko-izviđačkih grupa ušlo iz Ukrajine u Belgorodsku oblast od početka specijalne operacije. Živimo u uslovima pravog rata. Sviđalo se to nekome ili ne, on traje, neprijatelj dolazi, imali smo 5 izviđačko-diverzantskih grupa pre najnovijih događaja u Grajvoronu, rekao je Glatkov za TV kanal Rusija 24. On je naglasio da u Belgorodskoj oblasti žive veoma hrabri ljudi i da će istrajati.